pratimo nalet izvijačkog helikoptera tipa Gazela radi viđenja pravca kretanja konvoja koji vidite u pozadini kako se kreće, kako on prolazi. Helikopter uočava drugu struje na pravcu kretanja te u ovom momentu radio vezom obaveštava komandira konvoja. Inače, zaustavljene, a sa bočne strane počinje napad i napad. Komandir se uzimajući mene vodene zaštite, zahtjeva vodenski spas u ovom momentu Gama, koji se pomoću prikupiti vatrenu pomoć. Istovremeno, da unutrašnji puteva, dejstvom topova 20 km Lazara, kako ćemo da prođemo? također vatrena. Pružaju podršku konvoju posrednim vatrenim snimovanjem. I dalje pratimo angažovanje para MIG-ova 29 na zaštiti vatra. U ovom momentu vrši se pružanje prve pomoći ranjenicima i njihova priprema za proceduru medicinske evakuacije vazdušnih. Ranjenika spasava. U ovom momentu pratimo i nalet helikoptera AT-40. Momento
i medicinsku evakuaciju ranjenih. Održava zonu zaštite u vazduhu. Pratimo rad specijalizovano obučeno. Nakon izvršiti posebna specijalizovana ekipa.